dolazi iz Austrije. Mitsubishi Lancer 5 evolucije. Ovaj ga vozi kao... Ovo je mogu muzikica, pusti, boli ga kurac. Anti-lag. Posada se startnim brojem 10. Kako to da ispucati? Kako to? Vozi svoj drugi klub. Tibor Vadika i Savo Bence. Ova ide malo. Startni broj 11, stari naši znanci. Vladica Rebrenović i Radmir Radivanović. Impreca, ja. VLR Čačak, Renault Clio, Ranjo. Bar impreca. Ima se, može se, švedska standard, jeste da je hladno. Dupli krug, Ne, oni su posljednji. 5 posada na brzincu i komopanci Tommy Jerry. Neko će da pobedi. Neki su drugovi, ja. Moguće. Ajde u pičku mati. Osam, 5, 4, 3, 2, 1, krenuo je! Rebrenović Radivanović, Renault Clio Renault. I evo ga još jedan stari znanac, majstor volara, Vladimir Dika Zečević. I izuzetno hrabar čovjek, Dario Konstantinović. Dika i Dario. Vas, ima još jednu zanimljivu provokaciju. Đavo Karoko, Jovan Isailović. Košutnjački ringišpil. Evo ga, da vidimo ko je. Pa da, to su naše dođe. Mitsubishi Lancer, evo 5. I sad će Dika da ga stigne! Vladimir Dika Doktor Žilius, knez od Duba, čovjek koji jede čokoladu od 2 zalogaja, ne žvaće, guta sve, ali vari bez greške. Pičku mati. Ima saobraćaj u ulici, Željko pali sve. Gosti iz Rijeke, startni broj 15. Strašno. Kogalja Užić, Renault Clio.